Prema odredbama sporazuma opštine Istočni Stari grad i Stari grad zajednički će se finansirati projekat čišćenja i uređenja putnih dionica Kula Bistrica i Zlatište Širokača koje se nalaze na području ovih opština, a prema riječima načelnika opštine Istočni Stari grad Bojega Šanovića, ovo je samo nastavak saradnje dvije opštine. Negdje oko 5 km gdje će se čistiti oko puta sve što smeta normalnoj komunikaciji i osnovno je ovaj četvrti projekat infrastrukturalni koji je urađen prvi od ove godine. Ovaj projekat iznosi negdje oko 41.800 maraka, gdje opština Stari grad Federacije učestvuje sa 35.000, Stari grad Istočni sa 7.000 maraka u projektu. I to je samo nastavak dobre saradnje između ove dvije opštine, jer mi graničimo negdje oko 18 km naša granica i mi želimo da sve te dodirne tačke između naše dvije opštine budu, što se tiče komunikacijski, infrastrukturalno, budu urađene i srećne. Načelnik opštine Stari grad Sarajevo Ibrahim Hadžibajrić istakao je da se nakon ratnih dešavanja nije ulagalo u ove putne pravce pa su u veoma lošem stanju. Prije svega smo se dogovorili da krenemo u sanaciju bankina i sa lijeve i sa desne strane ceste, kako bi se jednostavno moglo posle toga pristupiti i dijelu asfaltiranja, dakle novog sloja asfalta toga puta, opet na proljeće, odnosno ljeto ove godine, i kako bi se taj put mogao staviti 100% u funkciju. Svi mi se zaklinjemo u Trebević i ovdje i u Sarajevu, u opštini Istočni Stari grad, međutim Trebević je poprilično u jadnom i zapuštenom stanju. Čišćenje i uređenje puteva samo je jedan u nizu projekata koji su zajednički realizovale opštine Istočni Stari grad i Stari grad Sarajevo. Prošle godine opštine su finansirale uređenje dijela puta Zlatište Širokača, zajednički je realizovani projekat elektrifikacije u selu Mešinovići, kao i asfaltiranje nekoliko puteva, istakli su načelnici Bojoga Šanović i Ibrahim Hadžibajrić.